Četvrti prolećni sajam privrede Promex Užice 2005 od 23. do 27. maja u hali Veliki park. Preko 170 izlagača iz zemlje i inostranstva. Organizator Regionalna privredna komora Užice u saradnji sa Američkom donatorskom organizacijom ARD, opštinom Užice i zajednicom opštih udruženja preduzetnika. Sav prihod od ulaznica namenjen je poplavljenom području Banata. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Na sajmu privrede svoj proizvodni program i usluge predstavio je veliki broj privrednika iz našeg regiona. U ovoj sajamskoj hronici pokušat ćemo da vam predstavimo one koji su se nama učinili veoma zanimljivim. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Veoma interesantna bila je prezentacija ivanjičkog preduzeća Merkur 2, koje je predstavilo montažne sisteme brze gradnje. Merkur firma 2 bavi se sa proizvodnjom stolarije, sa gradnjom svih obloga, stiro, izoter, fasade, bavi se sa gipsanim oblogama, krovnim nosačima, rešetkastim, raznim krovovima od rogova, greda i ukupnom plasmanu izlazi fabrika montažnih kuća. Međutim, ovo jako menja ovaj klasičnu gradnju, negde oko 50-60 cm po atestima i to je mnogo zdrava kuća i topla. Leti hladnija, zimi topla. Znači, pravi se u različitim veličinama? Različitim veličinama imamo više od 20 tipova i imamo 3-4 komada brdske kuće spratne, koje su drveta pretežno, a ove se grade sve od drveta sa oblogama gipsanim unutra, a spolja se izotep fasadom, stiropor, lepkom mrežom i radimo komplet oluke, ključ u ruke, radimo na vašem temelju ključ u ruke i radimo, prva opcija je, znači dajemo od zanatskih radova samo izotre fasadu i dajemo limariju i dajemo gibljiva creva ugrađena unutra po projektu i dajemo staklo, zastakljenu stolariju komplet, znači to bi bilo od zanatskih radova što bi mi učestvali, inače bilo bi sve drugo kupca. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Svoju ponudu i proizvodni program predstavio je servis HIP iz Užica. Ako vam je potrebno servisiranje, generalni remont, projektovanje ili tehnički savet hidrauličnih i pneumatskih uređaja, dođite u servis hidraulike i pneumatike. Vršimo proizvodnju i prodaju navedenih proizvoda. Firma HIP svojim dugogodišnjim iskustvom osvojio je, tako reći, tržište cele Srbije i Crne Gore i krenuo je ka internacionalnim tržištima. Pored znači proizvodnje od hidrauličnih agregata, cilindara, kao i ceo proizvodni program hidrauličnih i pneumatskih crevovoda visokog i niskog pritiska, vrši usluge i servisiranja, počev od hidrauličnih i pneumatskih pumpi, zatim razvodnih blokova, servisiranje paletnih i viljuškara, dizalica, na šta je trenutno sad bazirana firma HIP je za proizvodnju cele gazne instalacije, to je strojovodi, sekundarni i primarni. Iza svega toga stoje atesti i sertifikati o kvalitetu. I šta mogu još reći o firmi HIP, svojim dugogodišnjim iskustvom, uspeo je sa svojim inopartnerima da osvoje novo, da kažem, firmu Seljet Srbija i Crna Gora. I taj veliki uspeh bio je prošle godine, što je firma HIP zadovoljna. Mogu još da kažem da želim svima dobrodošlicu HIP. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Na sajmu se predstavila je livnica Požega. Njen osnovni proizvodni program jesu odlivci za vagonogradnju, a ostali deo programa se odnosi na odlivke za vodovod i kanalizaciju, kao i mašinske komade. Od osamostaljivanja livnica je neprestano investirala u opremu, tako da svojim kupcima pruža kompletnu uslugu izrade raznih odlivaka od sivog i nodularnog liva od proizvodnje do završne obrade. Livnica posjeduje sertifikate za proizvodnju umetaka kočionih papuča, odlivaka za vodovod i kanalizaciju izdatih od strane ovlašćenih instituta, kao i sertifikat Saveznog zavoda za standardizaciju JUS ISO 9001. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Na sajmu se predstavilo i preduzeće Soliton iz Arilja. Osnov njihovog proizvodnog programa jesu porozni metalni materijali. To su specifični proizvodi metalurgije praha koji svojim povezanim sistemom kapilara zadržavaju svaku vrstu čestica.
Time se omogućava da se u pogledu poroznosti prečnika pora i otpora proticanja zadovolje svi postavljeni zahtevi. Tu su i filter elementi, oni se posebno ističu kao odvajači čvrstih čestica od vazduha u tehnici pneumatskih aparata, kao i za ravnomernu raspodelu vazduha u pneumatskim transportnim postrojenjima. Još jedan proizvod su i prigušnici buke, to su porozni sinter elementi od sferične bronze, koji omogućavaju propuštanje komprimovanog vazduha uz naglo smanjenje nivoa buke. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Veliku pažnju privukle su i prezentacije nekoliko turističkih organizacija, a izdvajamo turističku ponudu Bajne Bašte. Turistička organizacija Bajne Bašte ima nekoliko interesantnih stvari ove godine. Pre svega to je jubilej 100 godina turizma na Tari. Davne 1905. godine gospodin Milo Anglišić došao kao prvi poznati turista na Taru da nađe leka svoje bolesti. Mi smo taj datum uzeli za dan kada je nastala turistička tradicija na Tari i ove godine slavimo 100 godina turizma na Tari. Mi nismo želili da to slavimo slavlja radi, nego smo hteli da nekoliko konkretnih stvari uradimo povodom 100 godina turizma na Tari. Prva i osnovna stvar su urbanistički planovi Tare. To radi Arhitektonski fakultet na čelu sa gospodinom profesorom Ralivićem, pomoćnikom inače ministra kapitalne investicije, i očekujemo da negde do kraja juna da će ti planovi biti i gotovi. Pored toga, sa svim našim validnim institucijama u oblasti turizma radimo strategiju razvoja turizma na Tari. To da dobijemo sve odgovore kuda bi Tara trebala da ide u budućnosti i Tara i Drina i Bajna Bašta. Otprilike je odgovor koji već delimično i znamo da je to priča čovjek i priroda. Ove godine smo također pripremili nekoliko lepih i dobrih manifestacija. Prva od njih je 3. juna, to su Dani Mladice, ribolov na mladicu. Naravno, mladica se peca, ali se vraća u Drini, meri se njegova dužina i težina, onda mladicu vraćamo u Drinu, ali za onoga ko uhvati najveću mladicu, nagrada je 100.000 dinara. Znači, ovako izazovna i interesantna nagrada i očekujemo dosta ribolovaca. Pored toga, ove godine smo uveli i lov, mušičarenje, lov na lipljana, mušica je najplemeniti vid pecanja i pored toga, 4. znači u subotu, imamo Drinski kotlić, jedno malo takmičenje na Rači na Drini, takmičenje u spremanju ko da vidimo, da se potakmiče naši specijalisti, da vidimo ko sprema najbolju riblju čorbu, bar u našem kraju ili od onih gostiju koji dođu. Centralni događaj leta će biti Drinska Grand Regata, ona je 22. i 23. jula. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Svoju ponudu predstavio je i rehabilitacioni centar Čigota. Čigota je interesantna uvek, Čigota izlazi u svet, ali Čigota bi trebalo i da se domaćoj klijenteli predstavi, konkretno u Užičkom kraju, odnosno Zlatiborskom okrugu. Pa predstavit ćemo se novinama. Novine su da smo renovirali delove našeg objekta, znači završili smo jedan blok gde smo naše zgrade, gde smo dobili nove kvalitetne ležajeve. Zatim smo dislocirali medicinske ordinacije, lekarske ordinacije, znači okupili smo ih sve na jednom mestu, tako da sada pacijenti, pošto mi naravno primarno se bavimo medicinom, pacijenti ne moraju da prelaze veliki broj koraka, ako im je i to teško. Šta još ima novo? Pa ima novo saradnja s inostranstvom. Upravo ovih dana očekujemo grupu Francuza, znači originalnih, nisu to gastarbajteri, znači Francuzi iz Pariza konkretno, dolaze da okuse čari Zlatibora i da uživaju u Čigoti, odnosno u kvalitetnim uslugama koje naša kuća pruža. Imali smo izuzetnu čast da ovih dana ugostimo jednog od šejka Kuvajta, znači opet to samo dokazuje koliko smo kvalitetni jer čovjek takvog ranga je ukazao poverenje i ostao je kod nas. Ono što je interesantno je da juče su otvorene 27. sportski susreti radnika RH centara, znači rekabilitacije centara, specijalnih bolnica, instituta Srbije i Crne Gore, znači na nivou državne zajednice oko 300 sportskih radnika, da kažem amatera, ali na vrlo kvalitetan način se ovih dana bori u više disciplina, sve na našim terenima, sportskim terenima Čigote. Spremni smo za letnju sezonu, za letnju sezonu smo uvek rasprodati, znači tu problema nema. Problem je samo da budemo još bolji, a mi se to trudimo i naravno da ćemo uvek da uzvratimo osmehom na svaku reč koja nam se uputi, da ćemo uvek da uzvratimo kvalitetnom uslugom, a upravo zbog toga klijenti dolaze prvi put, upravo zbog toga klijenti se i vraćaju. Četvrti prolećni sajam privrede, Promex Užice 2005.
od 23. do 27. maja u hali Veliki park. Preko 170 izlagača iz zemlje i inostranstva. Organizator Regionalna privredna komora Užice u saradnji sa Američkom donatorskom organizacijom ARD, opštinom Užice i zajednicom opštih udruženja preduzetnika. Sav prihod od ulaznica namenjen je poplavljenom području Banata. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Četvrti prolećni sajam privrede Promex Užice 2005 od 23. do 27. maja u hali Veliki park. Preko 170 izlagača iz zemlje i inostranstva. Organizator Regionalna privredna komora Užice u saradnji sa Američkom donatorskom organizacijom ARD, opštinom Užice i zajednicom opštih udruženja preduzetnika. Sav prihod od ulaznica namenjen je poplavljenom području Banata. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Dobar dan, želim da pozovem sve građane Užica i šire da dođu na trg u centru Užica, da pogledaju znači, Volkswagenova vozila. U pitanju je auto kuće Laki Auto 3 DOO iz Čačka, koja je znači, ovlašćeni dealer i serviser za Raški, Moravički i Zlatiborski okrug. Ono što je najbitnije od svega je da iskoristite znači, popust, 5% popusta na putnički i na privredni program, odnosno 3% popusta od nas kao dilera i 2% popusta kupovinom preko Porsche leasinga. Ono što je još vrlo bitno je znači, da imamo povoljne uslove kako za novije, tako i za starije modele, znači počeo od novog Passata, Golfa, Golfa GTI-a, Turana, Šarana ili Tuarega koga možete da vidite na trgu. Što se tiče Volkswagenovog privrednog programa, na vašem trgu za sve sugrađane smo izložili i vozila za sve male privrednike, za firme, STR radnje i ostale. Volkswagen Caddy sa 750 kg nosivosti, 3,2 metra zabranjenog prostora. Njegova cena je u osnovnoj varijanti 15.000 za sve sugrađane koji su zainteresovani. Dajemo znači 3+2% popusta za ove dane trajanja sajma. Takođe, tu je i Caddy iz putničkog programa sa drugim redom sedišta, sa staklima sa strane, koji je isto veoma interesantan taksistima kao i porodičnim ljudima, ali i onima kojima je potrebno znači, dostavno vozilo. Pored toga, znači, u nešto većoj varijanti, sa povećanom nosivosti, je tu i T5 sa 1200 kg nosivosti, tu je poklon paket od 1300 eura, i LT, znači sa povećanom još nosivosti, odnosno od 1500 do 2500 kg, tu je LT35, LT46. Pored toga imamo znači i vozila iz putničkog programa kao što je T5 od 8+1 sedišta i LT znači sa 12, odnosno 12+1 sedišta. Sva vozila znači iz privrednog programa, ukoliko uzimate preko firme ili preko STR-a, mogu se znači vršiti povraćaj PDV-a. I cena, znači ukoliko idete preko Porsche leasinga, je umanjena za 2%. Za sve vaše sugrađane, vaš diler Volkswagena Jadran Karanđelović. U sklopu naše firme imamo servis i prodajni salon automobila Volkswagen, imamo motel, benzinsku stanicu, perionicu automobila i restoran. Nalazimo se na kružnom putu, to jest bulevar Oslobodilaca bez broja, kružni put oko Čačka. Četvrti prolećni sajam privrede Promex Užice 2005 od 23. do 27. maja u hali Veliki park. Preko 170 izlagača iz zemlje i inostranstva.
Organizator, Regionalna privredna komora Užice u saradnji sa Američkom donatorskom organizacijom ARD, opštinom Užice i zajednicom opštih udruženja preduzetnika. Sav prihod od ulaznica namenjen je poplavljenom području Banata. Budimo ispred drugih. Promex 2005. Četvrti prolećni sajam privrede u Užicu otvorila je Zora Simović, zamenik ministra privrede u Vladi Republike Srbije. Ona je rekla da je organizacija ovakve manifestacije veoma značajna za privredni razvoj regiona. Sa prvo izraženim velikim zadovoljstvom da sajam već ima tradiciju, da daje rezultate, da ono što je predsednik regionalne komore izneo u svom govoru ovde prisutnima, a to je da bi svaka vlada poželjela da ima što više ovakvih regiona. Ovo je najznačajnija privredna manifestacija u Užicu, u ovom kraju, a i u ovom delu Srbije. To pokazuje činjenica da je ovo već četvrti sajam i sajam na kome je do sada u odnosu na prethodne se pojavilo najviše izlagača. Prvog dana sajam je posetio veliki broj gostiju, a dočekale su ih prezentacije preko 170 preduzeća iz zemlje i inostranstva. Izložbeni prostor podeljen je po sektorima, kao što su metalo- i drvno-prerađivački, tekstilni, tu su i proizvođači kućne hemije i tehnike. Prisutne su i finansijske organizacije i poslovne banke. Organizatori sajma su Regionalna privredna komora u saradnji sa Američkom donatorskom organizacijom ARD. Pa ja, kao jedan od glavnih organizatora ove manifestacije, stvarno ima tremu da čujem komentare i izlagača i prisutnih, pre svega i iz ministarstva, i iz Privredne komore Srbije i gosti iz drugih komora i imamo goste iz drugih opština. Imam utisak da su svi zadovoljni s ovim šta smo uradili zajedno, znači komora, opština i udruženje preduzetnika, i mislim da su prvi utisci dobri. Sajam je veoma dinamičan, ovde ima ljudi sa dobrim idejama i dobrim proizvodima koje žele da predstave tržištu, a ovo je i prilika za njih da stvore i učvrste svoje poslovne veze. Tokom sajma bit će i dosta pratećih manifestacija, a najzanimljivija danas bio je neformalni susret zamenice ministra Zore Simović sa privrednicima, na kome je bilo dosta reči o privrednoj situaciji u regionu. Ovaj klaster objedinjuje 12 preduzeća, proizvođače gotovih tekstilnih proizvoda i firme koje se bave prometom tekstilnih materijala. Naše udruženje je osnovano 12. maja ove godine, znači na Svetog Vasilija Ostroškog, to je bio jedan lep datum koji smo iskoristili da to udruženje i osnujemo. Takođe, članovi ovog udruženja, to nije trenutno i prethodno pomenuto, su znači preduzeće Globus Užice, preduzeće Tekstil Užice, preduzeće Onyx Užice, preduzeće Pantović Užice, preduzeće Faust Commerce, preduzeće Ramax, preduzeće Star, preduzeće Danica iz Čajtine, preduzeće Dapi i preduzeće Pahuljica iz Užica. Ovu sajamsku manifestaciju bi iskoristili da izvršimo promociju našeg udruženja, jer primećujete ovde niko individualno ne učestvuje sa svojim artiklima, tako da ćemo ovo nazvati jednom vrstom generalne probe za promovisanje ovog sajma, za beogradski recimo sajam, za neki internacionalni sajam i drugi neki interesi koji će nas vezivanje aktivnostima udruženja našeg. Regija Marke, koja se danas predstavila na sajmu, je jedna od manjih, ali privredno razvijenijih italijanskih regija. Ima izlaz na Jadransko more, a glavni grad je Ancona. U celoj regiji živi 1,5 miliona ljudi, a oslonac njenog privrednog razvoja su mala i srednja preduzeća. To govori i cifra od 170.000 aktivnih privrednih subjekata ili jedno preduzeće na 9 stanovnika, zbog čega ova regija može biti dobar uzor za naš region. Italijanski privrednici bili su veoma zadovoljni posetom sajmu i ostvarenim kontaktima. Sajam se, iako mlad, brzo razvija i imate veoma dobru priliku da uz dobru organizaciju bude sve veći i veći. Vidimo da su uključeni i strani partneri, tako da sve ide u dobrom smeru. Ova grupa italijanskih privrednika najviše je zainteresovana za saradnju u oblasti mašinske i kožne industrije, ali i u drugim oblastima. Sajam je privukao veliki broj renomiranih kompanija i privrednika, neke od njih smo pitali za prve utiske. Utisci prvi su više nego dobri, odnosno impresivni. Imajući u vidu da posmatram kako je rastao i razvijao se sajam, mislim da je ove godine
po ponudi, po svemu tome što može da se vidi najbolje kvaliteta, a sama činjenica da oko 170 izlagača ima na ovom sajmu govori dovoljno o njenom potencijalu. On je posebno važan u ovom teškom vremenu koji govori o određenom potencijalu užičke privrede i lično sam vrlo zadovoljan i Valjonica Bakra svojim učešćem, prezentacijom i pristupom na ovom sajmu htjela da da podršku ukupnoj ponudi užičke privrede i šire. I za sutra je najavljeno dosta sajamskih dešavanja. U sali Regionalne privredne komore je prezentacija sporazuma o slobodnoj trgovini tekstilom Srbije i Evropske unije, a u hali Veliki park promocija nacionalne štedionice i nekoliko turističkih organizacija. Predstavnici Delta banke prezentovali su svoju ponudu kredita, platnih i kreditnih kartica, kao i ponudu za otvaranje tekućih računa. Ova banka nudi razne vrste kratkoročnih i dugoročnih kredita. Tu su i gotovinski i potrošački krediti, koji se mogu koristiti za kupovinu robe široke potrošnje, trajnih potrošnih dobara i raznih usluga. U drugoj polovini ove godine bit će tu i stambeni krediti sa povoljnim rokovima otplate i kamatnim stopama. Ono što smo mi u kreditnoj ponudi pokušali, to je da vas i sve naše buduće klijente oslobodimo preteranog administriranja, pa ako ste zapazili, žirante smo se trudili da isključimo na svim mestima gde smo to mogli da učinimo. Tu su i takozvani instant overdraft krediti za pravna lica kojima se prevazilazi trenutna neravnoteža između priliva i odliva tekućeg poslovanja. Ako treba da platite porez dobavljače ili jednostavno niste dobro planirali, tu je instant kredit do 200.000 dinara u roku od 24 sata. On predstavlja jednostavan način za prevazilaženje dnevne nelikvidnosti, pogotovo u godini u kojoj je uveden porez na dodatnu vrednost. On jednom odobren može se po potrebi frekventno koristiti i vraćati do datuma dospeća, bez posebne saglasnosti banke. Predstavljene su i platne i kreditne kartice Delta banke, one su internacionalno važeće i integrisane u sisteme Mastercard i Visa International. Nacionalna štedionica danas je na sajmu promovisala pre svega kreditnu ponudu za mala i srednja preduzeća. Ono što je karakteristično za njihovu ponudu je da jedan klijent, vlasnik preduzeća, može dobiti sve usluge na jednom mestu. Šta to znači? Znači da od kreditno-depozitnih poslova platnog prometa pa do kredita sve može da odradi u jednoj službi. Danas smo akcentovali kreditiranje malih i srednjih preduzeća, pošto se nalazimo na sajmu male privrede, i objasnili prisutnima uslove i rokove za dobijanje kredita. Klijent koji zadovoljava sve propisane uslove, bilo koju vrstu kredita može dobiti u roku od 5 do 7 radnih dana. Kao posebno povoljnu u nacionalnoj štedionici ističu ponudu kredita za tekuće poslovanje od 2 do 10.000 eura, za obrtna sredstva od 10 do 50 i za investicije od 10 do 75.000 eura. Ono što bih još pomenuo, to je overdraft ili okvirni kredit, kredit za pokriće tekuće likvidnosti, što će reći kredit, odnosno minus na tekuće računu vaše firme. Jedna izuzetna pogodnost za privrednike koji imaju dovoljne promete preko tekućih računa i koji su u želji uvek svojim dobavljačima da avansiraju ili izađu u susret i da podmire svoje obaveze prema istima, bez obzira da li imaju trenutno sredstava ili nemaju sredstava na računu. Sporazum o slobodnoj trgovini tekstilom sa Evropskom unijom veoma je značajan i trebao bi da bude otvaranje vrata evropskog tržišta za naše tekstilce. Ipak pre toga moraju biti ispunjeni određeni standardi, pre svega takozvani Euro 1, koji se tiče porekla onoga što ugrađujemo u naše odevne predmete, a što mora biti domaćeg porekla. Bez toga nema ni oslobađanja carina u Evropskoj uniji. Sporazum o tekstilu je veoma bitan i on će nama izuzetno značiti, ali ukoliko sve ovo drugo rešimo, da ne dođemo u situaciju da prođemo ko sa šećerom ako neko izdaje falš certifikate, odnosno Euro 1. Ovaj sporazum kada stupi na snagu značio bi ne samo ukidanje carina, već i takozvanih izvoznih kvota. Ipak da bi se počelo sa njegovom primjenom, neophodna je ratifikacija od strane Skupštine državne zajednice. On će biti uskoro, odnosno sad u prvom slobodnom terminu, razmatra na Skupštini, nadam se da će to biti uskoro, zato što to je jako važno, zato što nakon toga dolazi do stupa na snagu prvog dana narednog mjeseca, od dana kada razmenimo ta dokumenta o završenoj proceduri usvajanja zakona.
Iako ovaj sporazum još uvek nema vidljivih efekata, on je većinu naših proizvođača tekstila potakao da razmišljaju o stranim tržištima, zbog čega već u prvom kvartalu ove godine izvoz tekstila beleži znatan rast. Dobrovoljno dodatno penzijsko osiguranje kod nas postoji od 2002. godine, tada je osnovan prvi privatni penzioni fond Dunav TBI, a njegovi osnivači su Dunav Osiguranje i kompanija TBI Financial Services sa sedištem u Holandiji. Ovaj fond bavi se isključivo dobrovoljnim dodatnim penzijskim osiguranjem. Kao što samo ime kaže, dobrovoljno dopunsko penzijsko osiguranje znači da nema nikakve veze sa državnim osiguranjem, sa obaveznim državnim osiguranjem, nego da bi se dopunile državne penzije. Zbog toga je država odlučila i dozvolila da se uvedu i privatni penzijski fondovi. Mi smo prvi privatni penzijski fond. Dunav TBI danas ima oko 35.000 osiguranika. Minimalna mesečna premija za uplatu ovog dodatnog osiguranja je 7% od minimalne bruto zarade u Republici, što danas iznosi 665 dinara. Mi ćemo kao budući penzioneri, ako se zadržimo samo na državnim penzijama, biti egzistencijalno najugroženija kategorija stanovništva. Znači, sada u ovim momentima, pogotovo i vi mladi, mislim, s obzirom na onaj obrt kapitala, na to da se dobro investira, da se pripisuje tromesečno zarada, odnosno dobit svakom ličnom računu, da vi mladi bi trebali što pre da počnete, jer je ovo samo štednja za kasnije. Za svoje korisnike TBI obezbeđuje i posebne pogodnosti, kao što je kupovina automobila i opreme za domaćinstvo na odloženo plaćanje bez učešća. TBI osiguranje mogu uplaćivati i pojedinci, ali i poslodavci, koji ako osiguraju sve svoje zaposlene uz minimalnu premiju od 3.000 dinara, bivaju oslobođeni svih poreza i doprinosa. Čista voda, brda, zelena trava i svež vazduh predstavljaju naš kraj, odnosno kolektivni žig in natura, rekao je Vidosav Glavinić, predsjednik Okružnog zadružnog saveza, na predstavljanju kolektivnog žiga. In natura kao zaštitni znak za užički brend postoji već 2 godine. Zajedno Okružni savez i komora imaju nameru da okupe proizvođače izvorne, bezbedne i zdrave hrane, što bi se reklo, i da zaštite njihovu tradiciju, da zaštite njihovu izvornost i da je kao takvu svetu valorizuju. A to znači, proizvođači koji steknu pravo da koriste ovaj žig, imaće priliku da dokazuju i da budu prepoznati od strane potrošača da su oni pravi i da nema duplikata ili falš proizvođača na tom planu. Kolektivni žig za sada nose proizvodi 20 proizvođača iz našeg kraja. Među njima su Zlatiborac, Šopalović, proizvođači proizvoda od maline i jagodičastog voća, voćnih rakija, užičkog kajmaka, sjeničkog sira i drugi. Niko nama ne može da proizvede suvomesnate proizvode na Mačkatu, onda sami Mačkaćani. Niko nama ne može da proizvede zlatarski sido na samom Zlataru ili užički kajmak. Prema tome, poštujemo trendove svjetske, ali u tom kontekstu moramo i ostati svoji na svome. Ja bih rekao, mi treba taj naš specifični proizvod da plasiramo najviše kod našeg ugostiteljstva i turizam na licu mesta, a manji deo serija da izvezemo. Velika proizvodnja koju uslovljava izvoz proizvoda ima i negativne strane, a to je gubljenje na kvalitetu. Svetski trendovi se moraju pratiti, smatra Glavinić, ali uklapajući se u njih moramo biti dovoljno mudri i, kako kaže, svoji na svome. Sajam automobila organizovan je u saradnji sa autokućama iz našeg okruga i drugih regiona. Ponuda je veća nego prethodne godine, pa je i to jedan od razloga što je sajam automobila lociran na gradskom trgu. Mi iz Privredne komore trudimo se da pored ove aktivnosti koje je stvarno postavljeno prirode na sajam i koje je stvarno ispao sajam na nivou, malo je nešto priuštimo naših građana. Mislim da smo uspjeli i posebno mi je drago što su nam Čačani pomogli, Laki auto, Interkole i ostali, da ovdje stvarno su došli po najpovoljnijim mogućim uslovima i želimo da našim građanima ponudimo jednu ovakvu manifestaciju i sad tim počnemo jedno leto na našem trgu i na neki drugačiji način nego ranije. Pored čačanskih autokuća u ponudi su automobili autokuće Sevojno, Manik, Borović auto, Gajo promet, Vesnić auto, Zastava Kragujevac, FAP i drugi. Naravno, nije to sve ono sa čim raspolaže užička privreda i šta može užička privreda i užički preduzetnici da preporuče našem gradu i našim potrošačima, ali u svakom slučaju to je jedan mali asortiman koji možete da vidite i da se uverite šta može da se u ovom trenutku nabavi od naših preduzetnika.
U okviru otvaranja sajma automobila priređen je i bogat zabavni program. Nastupili su članovi plesnog kluba Rio, a modne kreacije pokazali su manekeni modne agencije Mani. Grupa od 28 atašeja iz ambasada 23 zemlje posjetila je danas sajam privrede. Oni su se upoznali pre svega sa privrednim resursima, ali i svim drugim vrednostima našeg kraja. Može se reći da je danas u Užice došao ceo svet, jer smo imali posjetioce sa svih kontinenata. Da li će im užički privrednici ili bar njihovi proizvodi uzvratiti posjetu na njihovim tržištima, ostaje da se vidi. Stranci su bili veoma zainteresovani za proizvode narodne radinosti. Gospodin Kusnidar iz Indonezije kaže da je veoma impresioniran privrednom, ali pre svega turističkom ponudom našeg kraja. This is my first time to visit Užice. I was very impressed because it's a beautiful place with mountains. Ovo je prvi put da sam u poseti Užicu i veoma sam impresioniran, jer je ovo veoma lepo mesto. Što se tiče privrede, mislim da su vaši najveći potencijali poljoprivreda i turizam. Mislim da bi naše dve zemlje mogle da sarađuju u oblasti proizvodnje hrane i njenog izvoza. Ova izložba je veoma impresivna. Predstavio se veliki broj proizvođača iz regiona koji proizvode neke veoma interesantne stvari. Razgovarao sam sa nekima od njih i iako je velika udaljenost između naše dve zemlje, uvijek postoji mogućnost za poslovnu saradnju. Nakon obilaska sajma, atašeji su se zadržali u pojedinačnim razgovorima sa predstavnicima preduzeća koja su zainteresovana za saradnju. U sali regionalne privredne komore gostima je predstavljen potencijal užičkog kraja, kao i nekoliko preduzeća Valjaonica Bakra, Pribojski FAP i grupa Tekstil Užice. Duško Majkić, predsjednik komore, rekao je da je turizam jedna od osnovnih orijentacija užičke privrede. Posebno kad dođete u Užice, svi znaju da mi imamo dobru prstu, da imamo dobru rakiju, da imamo dobre turističke objekte i naša perspektiva je turizam. Da bi svi potencijali ovog kraja bili iskorišćeni, potreba nam je autoput i civilni aerodrom na Ponikvama, dodao je Majkić, i zatražio podršku prisutnih diplomata za izvođenje ovih projekata.